Pritisak sankcijama Evropske unije na Belorusiju je kontraproduktivan, ukazao je predsjednik Rusije Vladimir Putin tokom telefonskog razgovora sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom. U pogledu dodatnih sankcija i pritisaka koje je Evropska unija preduzela protiv Belorusije, Vladimir Putin je istakao da je takav pristup kontraproduktivan, kao i svaki drugi pokušaj mešanja u unutrašnja pitanja suverenih zemalja, navodi se u saopštenju pres službe Kremlja, prenosi TASS.